Diskusiona radionica poduzetništvo u funkciji novog zapošljavanja rezultirala je približavanjem privrede i obrtnika sistemu obrazovanja i institucijama nadležnim za obrazovanje. Jasan je tu cilj da institucije koje donose odluku i usmjeravaju obrazovanje na području Tuzlanskog kantona dobiju kvalitetne informacije i kvalitetne ulazne podatke od samih privrednika, od samih obrtnika, šta je to u suštini, gdje postoji potreba i gdje možemo u suštini da djelujemo u najkraćem mogućem roku kako bismo osigurali i nove investicije i nova radna mjesta. Već kroz obrazovni sistem, odnosno kroz obrazovanje, postoji praktična nastava za djecu, odnosno za učenike koji pohađaju nastavu koja u principu je srodna sa djelatnošću kojom se mi bavimo. Na način da recimo mi imamo zavarivače, CNC operatere i tako dalje i srednju mešovitu školu Kalesije koja u principu i obučava i obrazuje takav kadar. Mi se zaista trudimo da kroz te aktivnosti i kroz praktičnu nastavu prenesemo dovoljan nivo znanja, ali i dalje smatramo da kadar koji mi u principu dođemo u situaciju da zaposlimo i nema adekvatno znanje, odnosno predznanje za rukovanje mašinama, odnosno to praktično znanje. U realizaciji globalne sedmice zapošljavanja učestvovalo je 6 obrtnika, 7 različitih institucija, 8 srednjih škola i 9 malih i srednjih preduzeća. Mi smo obilježavanje globalne sedmice poduzetništva na području Tuzlanskog kantona u suštini realizovali u toku jednomjesečnih aktivnosti. Tu posebno treba istaći našu zahvalnost i za jedinice lokalne samouprave i za obrtnike i za mala i srednja preduzeća i za škole koje su spremno dočekale i prihvatile ovu inicijativu i koje su nam evo pomogle u realizaciji. Istaknuta je važnost praktične nastave u osnovnim i srednjim stručnim i tehničkim školama u Tuzlanskom kantonu. U srednjim stručnim školama praksa je zastupljena oko 40, a u tehničkim oko 30% u zavisnosti od škole, ističu u Ministarstvu obrazovanja. Učenici u suštini stručna znanja, vještine i kompetencije za svijet rada, odnosno nastavak obrazovanja, upravo stiču na toj praktičnoj nastavi. Ovom prilikom uručene su i zahvalnice privrednim subjektima, školama i drugim institucijama koje su učestvovale u aktivnostima obilježavanja globalne sedmice poduzetništva u Tuzlanskom kantonu.